Haide, Ficio! Haide, Tomo! Haide, da vidim. Bravo! Idi tamo malo dalje, da te bolje vidim. Haide, tu. Haide. To, bravo! Hoće to mi sada? Onada? Haide. Bravo! Da imamo malo Ficio što radi. Haide, skači! To! To! Joj! To! O, pade! Pazi kad je na sredini, nemoj mnogo da mu sadrim. Pusti ga da izađe iz sredine. Bravo! Pazi! Joj, pade i bata! Pazi, nemoj da padate. Ajde, lepo skačemo. Lepo. Vidi ga. Nemoj, bre. Nemoj, diko. Ajde. To. Nemoj, bre. Šta radite? Joj, nema padanja. Jeste čuli?